U Kotoru u 2020. godini nema vode. Sa svakodnevnim restrikcijama teško je živjeti. Evo, znači, to bi bilo to od vode. 11 sati, samo što nestane, a 2020. godina. Imam dvoje djece, od toga jednu u pelenama, tako da i sami znate, to nije nikako lagano za održavanje. U najvećem problemu su Dobrota, Orahovac, Perast i Risan. U Kotorskom vodovodu kažu da su ovog ljeta svi izvori slani, što se ranije nije dešavalo. Naime, prvi put se ove godine desilo da je izostala ta prirodna konekcija između izvorišta Škurda i izvorišta Orahovac. Naime, do sada uvijek je bilo kada za slan izvorište Škurda, poslije par dana se pojavi slatka voda u Orahovcu i ona substituiše nedostatak vode i Škurde. Međutim, ove godine, nažalost, izostala je, dakle, ta prirodna pojava, nemoguće utvrditi zbog čega i kako. Iz Demokrata Jure ukazuju da problemi sa vodom traju godinama i da je situacija takva da je upaljena crvena lampica. Mi ćemo danas doći kući, ja neću moći oprati ruke, moram zalivati ruke iz bokala, mislim, to su stvari koje zaista neko u normalno sređenoj državi ili normalno sređenom gradu ili opštine ne može da zamisli. Već dva mjeseca imamo te probleme. Strah mi da pomislim šta bi bilo da imamo sezonu koja je bila kao prošlogodišnja. Najgore od svega je što su gubici na mreži ogromni. U ovom momentu su gubici na mreži 85%. To je za Kotor i za moment u kome se mi nalazimo jako veliko. Ti gubici su što zbog mreže, što zbog nekvaliteta te instalacionog sistema i naravno jednim velikim dijelom zbog divljih priključaka. Urgentna stvar za narednu godinu je napraviti novi cjevovod da se više vode može zahvatiti iz regionalnog vodovoda, kao i smanjiti ogromne gubitke na mreži. Ovaj dio je 1 milion eura za povezivanje cjevovoda, a ovaj dio koji se tiče smanjenja gubitaka na mreži možda je sigurno toliko. Znači 2 miliona ukupno? Orijentacijono. 2 miliona košta je novi pothodnik za putnike sa kruzera koji dolaze u Stari grad. Kotorani su revoltirani što nemaju vode, dodajući da su opštine Tivat i Kotor prije izbora požurile da pod spornim uslovima riješe navodnjavanje golf terena na Luštici. Do narednog ljeta ima dosta vremena. Ostaje nada da će biti i volje i novca da se ovi problemi bar djelimično riješe. Ne možemo razvijati turizam, ne možemo pričati o visokom turizmu ako mi osnovne stvari u gradu nemamo riješene. Ako vodosnabdjevanje nije jedan i prioritetni problem, onda stvarno ne znam u što treba prvo da ulažemo. Da u 21. vijeku imate problem sa vodom je nedopustivo. U gradu koji definitivno ima najveći turistički potencijal od Crnoj Gori, takve stvari ne smiju se dozvoliti.